Dobar večer u Dnevniku TV1. Dobar večer. Prema informacijama TV1, novi saziv vijeća ministara uskoro bi mogao biti konstituisan čak prije nove godine. Šest stranačkih lidera praktično su dogovorila sva rješenja, pa je već poznato i personalni sastav novog vijeća ministara. Novi premijer je iz reda HDZ-a BiH, najvjerovatnije Vjekoslav Bevanda. HDZ će popuniti i Ministarstvo pravde, a najozbiljniji kandidat je Borjana Krišto. HDZ 1990 imenovaće ministra za izbjeglice i raseljena lica. Kandidat je Martin Raguž. Tri najjače pozicije pripale su SNSD-u. Novi ministar financija bit će Nikola Špirić. Za vanjsku trgovinu i ekonomske odnose bit će zadužen Mladen Zirojević. Ministar civilnih poslova i u narednom mandatu će biti Sredoje Nović. Bošnjačkim strankama pripala su četiri ministarska mjesta. Ministarstvo vanjskih poslova popunit će SDP, a fotelja je od ranije rezervirana za Zlatka Lagumđiju. SDP će imenovati ministra prometa i komunikacija, najvjerovatnije Damira Hadžića. SDA i aktuelni ministar sigurnosti Sadik Ahmetović obnovit će mandat, a SDA će za novog ministra odbrane najvjerovatnije kandidirati Nedžada Ajnedžića.